Od ranog jutra navijači oba kluba čekali su u redu za karte. U isto vreme obezbeđenje na stadionu kontroliše da do tribina ne dođu nedozvoljena pirotehnička sredstva. Ovo je utakmica visokog rizika za koju je angažovano nekoliko stotina policajaca i pripadnika žandarmerije. S obzirom da se odigrava utakmica između Partizana, koji ima dve navijačke grupe, u Nišu je Niški kartel, sa druge strane imamo navijačku grupu zabranjenih, neophodno je da te dve navijačke grupe odvojimo međusobno, kao i da ih odvojimo od treće navijačke grupe, a to su Meraklije. Međutim, posle svakog derbi meča u Nišu ove jeseni, iza huligana ostane nekoliko stotina polomljenih stolica. Kad oni dolaze, imamo štetu 1.000.000 dinara. To je otprilike po utakmici, nisam siguran da će se ta sredstva ikada nadoknaditi, nažalost. Interesovanje lokalnih i nacionalnih medija za derbi meč Kupa Srbije je veliko. Fotografa će biti 30-ak, još se prijavljaju, još su prijave u toku. Što se tiče novinara, bit će 50-60 i snimatelja do 20. Zoran Milenković, koji je član zlatne generacije Nišlija sa početka 80-ih, kaže da je kup takmičenje prečica kojom Radnički može da stigne do Evrope. Mnogo lakše se stiže u Evropu preko kupa. Tu treba ekipa da odigra 2-3 utakmice u nizu dobre, da pobedi svoje protivnike i još ako u finalu igraju sa prvakom države, onda su osigurali plasman za Evropu. U klubu apeluje na gledaoce da koriste javni prevoz i da dođu ranije na utakmicu. Kapije stadiona Čair otvorene su od 15 časova.